120 sekundi. Televizije Banat. U Srbiju danas stiže još 500.000 doza kineske vakcine Sinopharm. Kako je juče najavio predsjednik Aleksandar Vučić, obezbeđeno je i da 15. i 22. februara stigne ukupno još 88.000 doza Pfizera. Do 20. februara u Srbiju stiže i od 125.000 do 150.000 vakcina AstraZeneca, za što je potpisan ugovor, naveo je Vučić i podsjetio da je u Srbiju već stiglo dodatnih 50.000 prve doze ruske vakcine, dok će druge doze stići kroz 15 dana. Epidemiolog Predrag Kon rekao je nakon sednice kriznog štaba da sve mere ostaju na snazi i da nije bilo govora o bilo kakvom popuštanju. Procena epidemiološke situacije pokazuje da postoji stabilizacija na visokom nivou, ali se vidi blagi porast koji se može povezati sa povratkom sa skijališta, ali i samom prisutnošću britanskog soja koji je dokazan u više navrata. Kon je rekao da je krizni štab prepoznao prestojeće praznike kao dodatni rizik, posebno u situaciji kada još nemamo vakcinisanost sa dve doze. Za penzionere iz kategorije zaposlenih koji penzije primaju preko tekućih računa, danas počinje isplata penzije za januar uvećanih za 5,9%. Prosečna januarska penzija sa povišicom iznosi 29.400 dinara, oko 1.600 dinara više nego što su najstariji u proseku dobijali do sada. Narodno pozorište Esterija obeležava danas 76 godina postojanja. Tim povodom biće prikazana dečija predstava Tajna jednog strašila po tekstu Bojane Ivanov-Đorđevića u režiji Ivana Đorđevića, koja će premijerno biti emitovana na pozorišnom YouTube kanalu. Ovogodišnja dodela nagrada u izboru za sportistu godine grada Vršca za 2020. zbog dobro poznatih okolnosti održano je u drugačijem izdanju iz poštovanja svih mera zaštite iz preporuke vlade Srbije. One najvrednije nagrade otišle su ruke Sandre Maran iz boksarskog kluba Gard i Ivana Rakića iz rvačkog kluba Lokomotiva, koji su proglašeni za najbolju seniorku i najboljeg seniora. Za najbolji klub u 2020. godini nagrađen je odbojkački klub Banat. Do kraja dana oblačno sa kišom i temperaturom do 15 stepeni, u četvrtak jako zahlađenje i prelaza kiša u sneg i u nižim predelima ponegde uz formiranje manjeg snežnog pokrivača. Najviša dnevna temperatura u Vršcu sutra minus 2 stepena. Stotinu 20 sekundi. Televizije Banat.